Pa evo, sve je počelo od mehanike. Pa i sami računari su krenuli od mehanike. Od jednostavnih modela ka složenim modelima. Ali na toj staroj mehanici, međutim, otkrivena je daleko efikasnija nova mehanika, koja je daleko efikasnija od stare mehanike. A pored toga, ima i nove mehaničke efekte. Kad koči izlaz, ne trpi ulaz. Znači, ulaz je klatno. Pa i obrnuto, kad zaustavimo klatno, i kad radi poluga, nema ovaj povratni ciklus. To se isto događa i kod elastične strukture, znači kod nove mehanike, ako kočimo izlaz, ne trpi ulaz. Ulaz je ovo elastično klatno. Evo, to je to. I sad ako bi zaustavili klatno, i ako pokrenemo polugu, neće klatno poprimiti ovaj prethodni ciklus. To bi bio ovaj. Znači imamo nove mehaničke efekte koji mogu biti inspirativni i za neke buduće računare ili možda relaksirajući, jer i ovdje imamo nešto vidljivo, opipljivo što se događa. Također u energetici ovo je daleko efikasnije, ove oscilacije, od starih konstrukcija sa rotacionim modelima kao što su turbine, zupčanici, zamajci, rotori i tako dalje. To je već na hiljade primjeraka ispitano i već duže vremena se ovdje bavimo i bila je čak i nagrada za antitezu koju niko nije uspio da osvoji. I postoje i nove konstrukcije i mogućnost saradnje ko želi da radimo na poboljšanju i radi se na poboljšanju i postoji novo rešenje, patentibilno, daleko efikasnije i zasniva se na velikom broju proba, tako da je odabrano ono što bi bilo najbolje. Evo, otvoren je put za nove istraživače, za nove saradnike, da radimo na čistoj energiji od putem gravitacije. Gravitacija daje veliki doprinos, znači imamo jedan mali impuls i gravitacijno ubrzanje, tako da sva radi za razliku od rotacija, gde se to neće dovoditi, neki novo vrlo brzo zaustavljanje. Evo, to je jedan novi način upotrebe gravitacije u izolovnom sistemu.